Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Vuković istakao je da je turizam poveznica gradova Istočnog Sarajeva i Trebinja i dodao da Gradska uprava Istočnog Sarajeva kao i uprava grada Trebinja treba da podrže projekte koji će uslijediti kao plod saradnje turističke organizacije Jahorina grad Istočno Sarajevo i turističke organizacije Trebinje. Radili smo na tome da se napravi možda i neka zajednička turistička ponuda ljetna Trebinja, zimska Jahorine Istočnog Sarajeva i mislimo da u tom dijelu imamo razloga se još sastajati dogovarajući se i oko nekih zakonskih rješenja koja se tiču i gradova Istočnog Sarajeva i Trebinje i generalno turističkih stvari. Pričali smo o boravišnoj taksi, pričali smo generalno o sivoj zoni kad je u pitanju taj dio koji je za nas interesantan i sve su to stvari koje su tekuća pitanja oba grada koja možemo zajedno da radimo. Turizam je grana veoma važna za unapređenje života i u Istočnom Sarajevu i u Trebinju, istakao je i direktor turističke organizacije Jahorina grad Istočno Sarajevo Igor Tošić i dodao da zbog toga turizam treba unapređivati i posebno promovisati. Istočno Sarajevo je važi možda za centar zimskog turizma, ali sa velikim potencijalom za razvoj ljetnog turizma, što je Trebinje odlično uradilo i svakako u tom smislu sve to zaslužuje kvalitetnu promociju. Evo, mi smo danas razgovarali o nekim zajedničkim projektima u smislu te promocije, da li će to da bude neki zajednički flyer, promotivni materijal koji će se odnositi na avanturu u Istočnom Sarajevu, vinsku turu u Trebinju ili će to biti ljeto u Trebinju, zima u Istočnom Sarajevu, to ćemo uskladiti sa potrebama tržišta jer mislimo da je regionalna ponuda sad jedan trend koji se prati u svijetu i Europi i mislimo da kao takvi ćemo da budemo konkurentni i sigurno interesantni za neke budući naše turiste, odnosno goste koji treba da dolaze u naše gradove. Evo, kao što je rekao kolega, dakle, mi ćemo da radimo na tome da obuhvatimo i da napravimo jednu regionalnu ponudu u smislu zajedničkog predstavljanja. Za početak ćemo, dakle, da razmijenimo informacije i na našim ključnim sredstvima informisanja, dakle, kroz društvene mreže, kroz sajt i to će biti jedan početak, odnosno nastavak ove dobre saradnje. Na sastanku gradonačelnika Istočnog Sarajeva Nenada Vukovića i predsjednika Skupštine grada Miroslava Lučića sa gradonačelnikom Trebinja Mirkom Ćurićem razgovarano je i o agrarnoj politici. S obzirom da je grad Istočno Sarajevo nedavno osnovao agrarni fond, a znajući da grad Trebinje već duži vremenski period ima agrarni fond kao instituciju u okviru gradske uprave, ovo je bila dobra prilika da čujemo kakve su to prakse kad je u pitanju grad Trebinja. Mislim da to može biti od pomoći gradu Istočnom Sarajevo i nadamo se da ćemo nešto od toga primijeniti u narednom periodu. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Vuković i predsjednik Skupštine grada Istočnog Sarajeva Miroslav Lučić dogovorili su sa upravom grada Trebinje da se naredni sastanak gradskih rukovodstava održi u Istočnom Sarajevu radi razmjene iskustava i dobrih praksi u raznim sferama i radi promovisanja prijateljstva između gradova Republike Srpske. Mislim da mi kao odgovorni ljudi moramo prevazići političke razlike i da gradovi moraju da imaju komunikaciju i mi iz Istočnog Sarajeva to u kontinuitetu evo pokazujemo. Ima da vidimo šta je to što bi mogao da uradi grad Trebinje, a i Istočno Sarajevo, da se poboljša saradnja. Ono što je najbitnije i što je ključno danas što smo govorili, da jednostavno ne smiju neke političke barijere da nam budu prepreka za saradnju, da je ovo jedna Republika Srpska, da ona treba da bude na zadovoljstvo svih građana. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Vuković i gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić nakon sastanka razmijenili su i prigodne poklone. U delegaciji iz Istočnog Sarajeva u posjeti Trebinju bili su gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Vuković, zamjenik gradonačelnika Danko Vučetić, predsjednik Skupštine grada Miroslav Lučić, direktor turističke organizacije Jahorina grad Istočno Sarajevo Igor Tošić, direktor Agrarnog fonda Ivana Novaković, šef kabineta gradonačelnika Istočnog Sarajeva Ognjen Jugović, te predstavnici medija sa područja grada Istočnog Sarajeva. Yeah.